Evroatlanske integracije ili okretanje što bližem savezu s Evroazijskom unijom je prema radikalima trenutno najaktuelnije pitanje. Proevropski kandidati za predsjednika Srbije, Vučić, Janković i Jeremić, izbjegavaju tu temu jer se 55% građana Srbije izjasnilo za savez sa Rusijom, a čak 70% se protive evroatlanskim integracijama. Predsjednik Okružnog odbora Srpske radikalne stranke Bojan Ilić iznao je niz zamjerki na račun aktuelne ali prethodne vlasti. Ja sam pokušao da se sjetim šta su građani Srbije za ovih 17 godina dobili od tog puta, večnog puta u Evropsku uniju, ali iskreno nisam mogao da se sjetim i zato pozivam građane Pirota da se na ovim izborima izjasne i okrenu jedino moguće, a to je da se okrenu prema Srpskoj radikalnoj stranci, našem predsjedničkom kandidatu profesoru doktoru Vojislavu Šešelju, jedini koji iskreno, jasno i glasno kaže, ako on postane predsjednik Republike Srbije, Srbija se okreće što bližem savezu sa Evroazijskom unijom, odnosno Ruskom federacijom. Predsjednički kandidat Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj u ponedjeljak dolazi u Pirot. Dr. Šešelj kampanju vodi skromno, samo sa novcem koji je određen budžetom. Obilazeći gradove i opštine po Srbiji, upoznajući se sa problemima građana, tako će u ponedjeljak 13.3. oko 16.00, obilazeći Pirotski okrug, obići i Pirot. Sa uličnom šetnjom zadržat će se ispred prostorija stranke na Guševici, gde će razgovarati sa okupljenim građanima i odgovarati na pitanja zainteresovanih medija. Pa vas ovom prilikom pozivam da u ponedjeljak dočekate doktora Vojislava Šešelja. Nakon toga će produžiti obilazak okruga. Radikali spremno dočekuju izbore. Birački odbori su revidirani, imaju više desetina novih članova u Pirotu. Jedna od aktivnosti u kampanji biće i podela časopisa Velika Srbija koji ponovo izlazi i to vikendom na punktu kod Guševice.